الله أكبر الله أكبر الله أكبر islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فنسأل الله تعالى أن يحيينا على هدي كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وجميع المسلمين أما بعد بوشتبع نايتيني نبراتشو السلام عليكم wa rahmetullahi wa barakatuhu. Svakog utorka imamo predavanje koje se odnosi na ispravno islamsko vjerovanje, odnosno na islamsku akidu. I govorimo o vjerovanju Allaha subhanahu wa ta'ala i načela islama na osnovu knjige koja se naziva Fetava fil Akide, Fetve iz Akide od šejhul Islama ibn Temije, koje je pobliže također obradio i razvrstao poznati šejh današnjice Al-Fauzan. Prošli put smo govorili o posjeti kaburovima nevjernika i također više riječi je bilo o propisima koji su vezani za posjetu kaburova i vi ćete kroz sve ovo što govorimo primijetiti da nekada naslov samo površno obuhvata cijelu temu, nego tematika ide sasvim u drugome smjeru, pa će neko pomisliti kada kažemo posjeta nevjernika i njihovih kaburova da će se samo o toj tematici govoriti. Međutim, šejhul Islam ibn Tejmije to gleda iz jednog drugog aspekta, a to je iz aspekta novotarija koje se pojavile, a posebno onih novotarija koje su vezane za gajbe, odnosno za nevidljivi svijet, za različite pojave koje se dešavaju prilikom posjeta kaburova i uticaja
nevidljivog svijeta, misli se na džine i šeitane i svega onoga što je novo pridošlo prilikom posjete kaburova i svega onoga što se udaljilo od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovome smislu. Znači, desile se različite promjene. Došlo je do novih stvari prilikom posjete kaburova kod muslimana. Međutim, ove stvari o kojima mi govorimo bile su i prije poznate kod naroda koji su se odmetnuli i koji su zapostavili knjigu svog gospodara. Znači, i dalje ostajemo sa riječima šejhul islama Ibn Tejmije kada govori o posjeti kaburovima i novopridošlim stvarima. Misli se na promjene, i to ogavne promjene koje su se desile, i to putem onih ljudi, ulogom onih ljudi koji su bili skloni različitim legendama, bajkama i koji su željeli da odu na stramputicu, koji tvrde da mrtvi sa njima pričaju, da oni izlaze iz svojih kaburova kako bi dočekali one koji ih posjećuju, a u stvari šeitani se njima prikazuju u likovima mrtvih ljudi. Šeitani se njima obraćaju kako bi ih odveli sa Allahovog subhanahu wa ta'ala puta. I uistinu, braćo, onaj ko dođe pa kaže da je vidio svoga mrtvoga, njemu treba vjerovati da je vidio nešto. I mi znamo da iza toga stoji viđenje šeitana, ali on je ubijeđen i uvjeren je da je na tom kaburu vidio svoga mrtvog, zato što nema znanja, zato što obožava Allaha subhanahu wa ta'ala uz svoje neznanje. Pa šejhul islam, govoreći detaljnije o ovome, kaže: tako mnogi pobožnjaci, vidimo kako se izražava i ovdje upotrebljava riječ pobožnjaci, a ne oni koji imaju znanje, nego pobožnjaci. Pobožnjaci su skloni različitim devijacijama, odnosno različitim zastranjivanjima, upravo zato što su se predali ibadetu, ali uz taj ibadet nemaju dovoljno znanja. Najbolje je objediniti i pobožnost, takvaluk, a s druge strane i objediniti znanje. Međutim, imamo mnogo onih koji su pobožni, a nemaju znanja. Oni tvrde da vide Kabu, na primjer, kako oko njih obilazi. I oni stvarno nešto vide i u to treba vjerovati, kao što kaže šejhul islam Ibn Tejmije. Oni stvarno to vide. Pa vide, na primjer, veliko prijestolje ili arš, i na njemu vide velike likove, slike. Vide također neke osobe kako se podižu, kako idu ka gore ili se spuštaju i misle da su to meleki. I također pomisle da je neka od tih slika Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu taqaddas, neka Allah subhanahu wa ta'ala uzvišen. A u stvari to je šeitan. Ovakvi događaji su se odigrali više, kod više naših ispravnih prethodnika. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala neke od njih zaštitio i sačuvao. I Allah subhanahu wa ta'ala im je naznačio da se radi o šeitanu. Kao što je bilo sa šejhom, kako se prenosi, i šejhul islam Ibn Tejmije prenosi tu predaju, Abdul Kadirom el-Gejlanijem. On je osnovni dobar čovjek, bio pobožnjak i imao znanje kod sebe, samo su ga proglasili svecem poslije njegove smrti i počeli ga uzdizati na stepen koji nekada i prelazi stepen poslanika i vjerovjesnika. Postoji, znači, poznata priča, anegdota o njemu. I on kaže: jedan put sam bio u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala i vidio sam veliki arš, to jeste veliko prijestolje, i na tom prijestolju ogromno svjetlo. Pa mi je rečeno: o Abdul Kadire, ja sam tvoj gospodar. O Abdul Kadire, ja sam tvoj gospodar. Wa kad halaltum leke ma harremtu ala gajirike.
ja sam tebi dozvolio ono što sam zabranio drugima. Pa je Abdul Kadir rekao, jesi li ti Allah osim kojeg drugog Boga nema? Ihsa ja adu Allah, budi ponižen Allahu neprijatelju. Znači, to mu je rekao Abdul Kadir. Kaže, na jedan put je toga svjetla nestalo i nastala je tama. Pa je začuo glas Abdul Kadire, neđaute minni bi fiqhike wa ilmike. Abdul Kadire, ti si se spasio mene svojim shvatanjem vjere, ispravnim shvatanjem vjere i svojim znanjem. Kaže, ja sam na ovaj način zaveo 60 ili 70 pobožnjaka, ljudi. Pa je rečeno Abdul Kadiru, rahimehullahu ta'ala, kako si znao da se radi o šeitanu? Pa je rekao, rekao mi je šeitan, tebi sam dozvolio ono što sam drugima zabranio. A ja znam da Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem šerijat nije derogiran, to nije, to jest nije poništen i neće se promijeniti. I zato je također rekao ene rabbuke. Rekao, ja sam tvoj gospodar. A nije imao snage, nije imao moći da kaže ja sam Allah osim kojeg drugog Boga nema. Osim kojeg drugog Boga nema. Kaže šejh Islam ibn Tejmije, ima ovih ljudi koji su uvjereni da ono što vide je Allah, a mi znamo da Allah subhanahu wa ta'ala neće biti viđen na ovome svijetu. Naprimjer, takav čovjek kada nešto ugleda, onda ima također za sobom neke svoje sljedbenike koji se povedu, pa su oni ubijeđeni da vide Allah subhanahu wa ta'ala na javi, uživo. Oni se oslanjaju na ono što su vidjeli. I kaže šejhul Islam ibn Tejmije, i oni su iskreni u onome što obavještavaju da su vidjeli. Oni su iskreni u tome. Oni su istinu vidjeli. Nije to halucinacija. Oni su vidjeli. Međutim, šta su vidjeli, koga su vidjeli? Oni ne znaju, kaže šejhul Islam ibn Tejmije, da se radi u stvari o šeitanu. Kaže, ovo se često dešava grupacijama neznalica pobožnjaka. Jedan od njih misli da vidi Allaha subhanahu wa ta'ala svojim očima na dunjaluku. Oni vide često nešto zašto misli da je Allah subhanahu wa ta'ala taqaddasa wa ta'ala, a u stvari to je šeitan. U vjerodostojnoj predaji se prenosi od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je govorio da može biti viđen u snu, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može biti viđen u snu. Također, znači, vraćamo se na to da ima mnogih ljudi koji misle da su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su vidjeli dobrog čovjeka, da su vidjeli Hidra alejhi selam, a u stvari to je šeitan. U istinu postoji predaja u kojoj se kaže da poslanik sallallahu alejhi ve sellem može biti viđen na koji način? U snu, ali ne na javi. Ove sufije oko nas, oni misle da mogu vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem u javi, da im on dolazi i da dolazi na njihove mevlude kada oni ustanu i kažu dobro nam došao. Kažu dobro nam došao i kažu tada dolazi poslanik alejhi salatu ve selam. I kažu, to se zove hadre, hadre, a hadre u arapskom jeziku znači prisustvo. To jeste, poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisustvuje njihovim mevludima kad oni zauče dobro nam došao o Kurejševiću i tako dalje. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men ra'ani fil menami faqad ra'ani haqqan. Onaj ko me vidi u snu, u istinu je mene i vidio. فَإِنَّ الشَّيْطَانَ لَا يَتَمَثَّلُ فِي سُورَتِ. Jer šeitan se ne može prikazati u mome liku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije svega obraća se ovdje kome? Ashabima. Zato što su ashabi znali kako izgleda
lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ne može se danas prihvatiti tvrdnja svakoga čovjeka koji dođe i kaže vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem u snu. Kako ćemo mi znati? Pa kaže, eto, šejtan se ne može prikazati liku poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Odakle ti znaš da je to lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji ti je došao? Jer se upoznao sa likom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sa njegovim osobinama, kako je on izgledao, da bi se moglo reći to je poslanik sallallahu alejhi ve sellem što se vidio u snu. Znači, ovo je viđenje u snu. Jer vidjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem u snu, to može biti istina. Međutim, čovjek treba da poznaje lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Allah subhanahu wa ta'ala je spriječio da se šejtan pojavi, da se prikaže u njegovom liku. Ali što se tiče jave, poslanik sallallahu alejhi ve sellem neće biti viđen poslije svoje smrti na dunjaluku, u javnosti, na javi, znači neće izaći iz kabura i rukovati se s nekim ko ode tamo da poselami poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i neće udovoljavati njegovim potrebama. Sve sto hurafat, sve sto bajke, legende i gluposti. Šejh Islam ibn Tejmije ovdje spominje da viđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem može biti istina i da je to uslovljeno da čovjek poznaje stvarni lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je izučavao njegovu siru i da je izučavao šema'il ar-rasul, to jeste osobine psihičke i fizičke osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada se upozna sa njegovim likom, kada vidi, znači u snu, određeni lik, onda će usporediti to sa svojim znanjem. I kada to usporedi i to bude tačno ili približno isto, onda se može reći da je inša Allahu ta'ala vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onaj koji ne poznaje lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njemu šejtan lahko dođe i onda ga zavara. I kaže mu i tvrdi da je on poslanik. I onaj koji to vidi u snu, naravno da će u to i povjerovati. Zato što ne zna stvarni lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem se šejtan ne može prikazati. Lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kojem se šejtan ne može prikazati. Ima ljudi koji tvrde da im se šejtan prikazuje u liku od nekoga meleka. A melek se razlikuje od džinna, od šejtana, po mnogim stvarima. Imamo džina koji su nevjernici, imamo koji su očiti griješnici, koji su neznalice, a ima i onih koji su vjernici i koji slijede poslanika alejhi salatu vesselam. Mnogi koji ne znaju da se radi o džinima i šeitanima, kada vide te džine i šeitane kako silaze, kako dolaze, kako odlaze, kada vide njihove likove, pomisle da su to meleki. Pa oni koji odu kod kakvih učača, nadri učača, koji uče rukju, da tako, pa kada im se kaže evo sada će doći melek da otjera ove šeitane koji su kod tebe, naravno da je ovaj zašao u gajb, pitanje gajba, odakle on zna da će melek doći, osim što može to biti neki drugi šeitan koji se njemu prikazao i za kojeg on misli da je to melek, u stvari to je šeitan i to je šeitanova varka i obmana. Šeitani su sa onim ljudima koji kod sebe imaju širka, koji kod sebe imaju fiska, koji kod sebe imaju nepokornosti. Nekada šeitani takvoga čovjeka kojim se preda obavještavaju ga o nevidljivom svijetu, kako bi on rekao da kod sebe ima otkrovenja. Kaže, njemu se desilo otkrovenje, on je postao onaj mukašif, to jeste koji ima kešf. Kaže, on je doživio kešf, kao što mnoge sufije tvrde. Nekada ti šeitani koji se podredi tome čovjeku nanose uznemiravanja onome kome i taj čovjek želi da to nanese uznemiravanje. Bila se radi o ubistvu, bila se radi o
nanošenju fizičkih posljedica ili da se radi o također nanošenju bolesti i slično tome. Nekada takvom čovjeku donesu ili dovedu određenog čovjeka, to jeste drugog čovjeka, znači on šeitanima, misleći da su tu meleki, kaže da mu dovedu tog i tog čovjeka i dovedu mu tog i tog čovjeka. To je jasna stvar i svako to iz prakse zna da to otprilike postoji, svako je čuo za ovakve slučajeve. Nekada takvi šeitani i džini kradu za toga čovjeka, kradu i metke ljudi, bilo se radi o novcu, bilo se radi o hrane, bilo se radi o odjeći, i onda ovaj pomisli da je to neki keramet evlije i da je on postao evlija kada mu to šeitan donose i misli da mu to meleki donose, a u stvari radi se o klasičnoj krađi koja je nama poznata iz sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je od Ebu Hurere radijallahu anhu jedan od džina krao sadakatul fitr koji je bio pohranjen kod njega. Nekada se desi da takoga čovjeka ponesu pa on počne, znači, letjeti u zraku, odvedu ga u kakvo udaljeno mjesto. Nekada odvedu čovjeka u Meku na dan Arefata i na taj dan se također sa njim vrate i taj je uvjeren da je to keramet i ljudi koji su možda o tome čuli i nešto vidjeli od toga su uvjeren da je to keramet, posebna počast i da se radi o evliji. Mada takav čovjek nije obavio hadž kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala propisao muslimanima, takav nije ni hramio, nije ušao ni u hrame, takav nije ni tavafio, ni činio saj, niti je išao između Safe i Merve. I ovo je poznato i ne treba ovo puno pojašnjavati, da je ovo jedna od najvećih vrsta zablude. Ali kažemo da se ovo također može desiti. Mi to ne negiramo, kažemo da se dešava, ali to nisu kerameti, to nisu meleki, to je šeitanova zabluda. Kod onih mušrika koji se nazivaju Abedetul Usan ili Ibadul Usan, oni koji obožavaju kipove i oni koji ih oponašaju, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, yudahiuna qawla alladhina kafaru, da kršćani i židovi oponašaju oni koji su bili prije njih, znači oni su pagane oponašali, kao što ovaj umet oponaša nekada i pagane i kršćane i židove. Oni oponašaju znači i kršćane, i također njih oponašaju i novotari iz ovoga umeta. Tako ima mnogo tih hikaja, kako kažu oni hičaja. Toliko ima tih anegdota i priča da ih je teško navesti sve i sve opisati ono što se dešava u njima. Pa kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, onaj koji ima za običaj stalno da doziva mrtvoga, da traži pomoć od njega, bilo se radi o vjerovjesniku, znači, ili da se radi o nekome drugome mimo vjerovjesnika, kaže takav njegov čin, takav njegov postupak će ga dovesti do ovih stvari, do ovoga što se dešava ovakvim ljudima koji posjećuju kaburove želeći da upute dovu i želeći da im se nešto prikaže, odnosno da izađe neko iz kabura da se rukuje sa njima. Znači, onaj koji bude uobičavao činiti ove stvari, upućivati dove za mrtve i tražiti oprosta od njih i tražiti pomoć od njih, sigurno da će mu se to desiti. Sigurno je da će mu se to desiti. Isto tako, onaj koji dozivaju kada su oni odsutni i traže pomoć od njih, mogu da vide u njihovim likovima, to jeste pojavi im se ti mrtvi ljudi ili odsutni ljudi. Jel, desi se određenom čovjeku koji
voli nekog šeiha kao što se Allah subhanahu wa ta'ala voli, da mu se taj šejih, odnosno da mu se u stvari šeitan prikaže u liku toga šejha, i on pomisli da je taj šejih iz Turske došao ovdje i da se pojavio na ovome mjestu. To je jasna stvar. Oni misle da je to lik te osobe, u stvari to je šejtan. I ta osoba im se obrati, priča sa njima i udovoljava njihovim potrebama. Oni misle da je mrtva osoba od koje se traži pomoć upravo ta osoba koja je sa njima razgovarala i koja je njima udovoljila te potrebe, a u stvari to je samo šejtan. To su džinni i šejtani. To su šejtani koje je Allah subhanahu wa ta'ala dao da ih zavedu sa pravoga puta. Znači, o ovakvim događajima širka ima mnoštvo tih priča, hikaja, koje su poznate među ljudima. Onome što se desilo u ovome smislu i na ovu temu, uistinu ima mnogo, znači, anegdota koje je teško sve prenijeti. I kaže šejh Islam Tejmije, u pogledu ovoga, ehlul džahilijeti, pagani, nevjernici možemo reći, u pogledu ovoga se dijeli u dvije skupine. U pogledu vjerovanja u ovakve događaje, prikazivanja se dijele u dvije skupine. Prva skupina koja to u potpunosti negira, a druga skupina koja u to vjeruje i smatra da su to počasti i da su to kerameti i da su to evlije. Pa pogledamo i današnji nevjernici, jel, ima onih koji u potpunosti negiraju ovo i kažu da su to budalaštine, da su to legende, da je to mašta, da su to halucinacije, dok drugi to smatraju najvišim stepenom svoje vjere i svoga uvjerenja. Ehli sunnet opet je, ili pripadnici islama su sredina između toga. Oni kažu da je to istina iz aspekta da su to ljudi vidjeli, ali kažu šta su to oni vidjeli. Znači, prave detaljnu analizu šta su to vidjeli. Pa kažemo da nisu vidjeli ono što oni misle da su vidjeli, nego su se njima prikazali šeitani i džini. Dok ova prva kategorija uopšte ne vjeruje u ove događaje, a druga kategorija smatra da je to nešto najviše, da su to meleki, da su to odabrani ljudi. Znači, sredbenici islama imaju tumačenje za to, a to je da ono što vide ovi ljudi je istina, da je to istina, ali šta se krije za toga, imaju posebno tumačenje, kao što su spomenuli tumačenje šeha Islama ibn Tejmije. Šejh Islam dalje nastavlja i kaže da imamo neke ljude koji su obmanjene, to su neznalice, kada im se dese ova šejtanska prikazanja i onda se podrede osobama kojima se to desi. Nekom se nešto prikazalo, vi znate da se prikazalo na primjer dole kod ovih kršćana u Međugorju, ili neki od novotara koji se pripisuje islamu kaže da mu se nešto prikazalo u djevojačkoj pećini ili na Ivatovici i tako dalje, i onda ljudi povjeruju u to i počinje se ovome čovjeku ili skupini ljudi koji su to vidjeli smatrajući ih Allahovim štićenicima i Allahovim evlijama, odnosno odabranicima. A pogledajte, u isto vrijeme, kaže šejhul Islam, evidentno je kod tih ljudi, kod onih koji se pripisuju islamu, da ne izvršavaju propise koje Allah subhanahu wa ta'ala znači postavio da se izvršavaju. Da takvi ljudi ne klanjaju pet vakata namaza, da se ne čuvaju Allahove granica, da ne izbjegavaju Allahove subhanahu wa ta'ala zabrane, niti izbjegavaju razvrat, niti izbjegavaju nepravdu. Ovdje ću se sjetiti jednog događaja koji se desio jednom našem bratu kad je išao na probadanje kod sufija. Pa ona što ih probada smatraju ga, eto, čudotvornim čovjekom. Ali kada je došlo vrijeme samoga namaza i znači zikra onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala to propisao,
taj koji je probadao, on se izgubio, odnosno nestajao. Što znači da je ono od onih koji se smatraju evlijama i kojeg ljudi smatraju evlijama, u stvari ne izvršava ove obaveze, a to je znak da nije od evlija i da kod njega nema imana, da kod njega nema takvaluka. Nema takvaluka kojim ga je Allah subhanahu wa ta'ala opisao, opisao one koji su bogobojazni. I to nije više keramet, nego to je šejtansko prikazanje. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ela inna awliya Allahi la khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun." U istinu, Allahove evlije, za njih neće biti straha i oni se neće žalostiti. To su oni koji vjeruju i koji se Allaha subhanahu wa ta'ala pribojavaju, to jeste čuvaju se njegovih zabrana. Znači, ovakvi ljudi vide određene stvari i vide ovakvoga čovjeka koji je najudaljeniji od imana i takvaluka, ali mu pripisuju da on ima otkrovenja, da on ima nadnaravna djela i čuda kod sebe i smatraju ga od Allahovih evlija mutakija. Neki od njih se čak i odmetnu u potpunosti od islama, potpunosti ostave vjeru, čak ne vjeruje u obavljanje namaza, ne vjeruje u obaveznost vjerovanja u poslanike i vjerovjesnike, a ljudi ga smatraju da je to najveći evlija i da je to najveći bogobojazni čovjek. Kaže razlog tome, kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, razlog tome jeste da su oni za dokaz uzeli vilajet, a vilajet jeste Allahova zaštita, ili kod nas se to može reći evlijaluk. Oni su uzeli, znači, za dokaz da je to evlija, znači njemu pripisuju taj evlijaluk. Međutim, ove stvari ne ukazuju na Allahovu zaštitu i na Allahovo štićeništvo, niti ukazuju na Allahovu evlijaluk, da je dat tim ljudima, odnosno tome čovjeku. Jer dokaz pravoga evlijaluka jeste vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, takvaluk, a ovi ljudi koje smo spomenuli, oni su najudaljeniji od toga. Znači, sa ovim smo završili, inša Allah ta'ala, u temu ma tara ala zijaretil kubori min tagir, od novo pridošli stvari koje su se desile prilikom posjete kaburova i promjena također koje su se desile. A mi kažemo da se to ne odnosi na one klasične novotarije, nego kažemo na ove novotarije koje su daleko veće od onih malih novotarija, ove novotarije koje vode u širk, koje su i same po sebi širk i kufr. Neka nas Allah subhanahu wa ta'ala od toga sačuva. Sljedeći put ćemo govoriti razliku između Allahovih i šeitanovih evlija. Razlika između Allahovih i šeitanovih evlija. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو رجل قوة قوتنا يا فضيلاً كالله إما يوشي أسنو دوك يا إسراكي وناي كوين سليدي إنك رفالي الله يا نمو لكوغا نسمة رمضان أنا
ana minal mushrikin. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La